Univerzitetske lige su nešto što je svakodnevnica na zapadu i nordijskim zemljama. Njihovi studenti imaju priliku da se takmiče i predstavljaju svoje fakultete u najpoznatijim e-sport igrama i da svojom dobrom igrom osvoje neke vrijedne nagrade kao što su stipendije. Mi u Tiltprofu želimo da pružimo priliku svim ljubiteljima takmičarskog gaminga da testiraju svoj skill, te u skladu sa tom misijom organizujemo prvu sezonu Univerzitetske e-sport lige. S obzirom da je League of Legends jedna od najigranijih igara na našem prostoru, upravo to je naša igra izbora za prvu sezonu. Našu viziju smo prezentovali Riot Gamesu, koji je odlučio da nam odobri licencu za akademske događaje u cijelom regionu. Projektom počinjemo u Banja Luci, gdje je Univerzitet Banja Luke prepoznao razvoj e-sporta i njegovu sveprisutnost, no već ćemo sljedeće sezone prići fakultetima i u ostalim većim gradovima BiH, dok u narednim godinama želimo okupiti najveće univerzitete u cijelom regionu. Našu viziju dijeli još jedna ekipa bez koje ovaj događaj ne bi bio moguć. U pitanju je IT kompanija Klika koja vjeruje da je budućnost u mladima, te da kroz ovaj projekat možemo stvoriti platformu gdje će se mladi e-sport talent razvijati i rasti. Prva sezona UL-a počinje već 17. i 18. aprila kada će Elektrotehnički, Prirodno-matematički, Filološki i Medicinski fakultet Univerziteta u Banja Luci odmjeriti snage na Summoners Riftu. Fakulteti će se boriti u grupi svako sa svakim, gdje ćemo dobiti rangirane fakultete od 1. do 4. mjesta. Dva fakulteta na začelju tabele će igrati za 3. mjesto 24. aprila, dok će dva prvoplasirana fakulteta igrati finale 25. aprila. Stream takmičenja pratite na Tiltproof YouTube i Twitch streamu, dok za sva ostala pitanja posjetite Tiltproof Instagram i Discord server. Vidimo se!